Poštovani gledaoci, dobrodošli na kanal televizije Infopuls. Vi pratite Dnevnik. U Pirotu će biti održana ceremonija dodele sertifikata za 14 projekata u okviru Gran Šeme Evropsko partnerstvo sa opštinama ugovorenih preko Ministarstva financija, Sektora za ugovaranje i finansiranje programa i sredstava Evropske unije, dok implementaciju grantova sprovodi Kancelarija za evropske integracije. Sertifikat će biti uručen gradonačelniku Vranja, dr. Slobodanu Milenkoviću, a na skupu će govoriti i predstavnici ministarstava Republike Srbije i delegacije Evropske unije. Ceremonija dodele sertifikata biće održana u sklopu sajma evropskih projekata Evropa i Srbija na delu, na kom će biti predstavljeni najznačajniji aktuelni projekti koje finansira Evropska unija. U okviru ukupne sume od 3 miliona 150.000 evra koje je obezbedila Evropska unija, finansirani su projekti koji doprinose poboljšanju životnih uslova i ekonomskom razvoju u 14 opština na jugoistoku i jugozapadu Srbije. Grad Vranje preuzeo je sve neophodne aktivnosti na usvajanju lokalnog akcionog plana borbe protiv korupcije, organizovao diskusije sa fokus grupama i ceo proces u partnerstvu sa Birom za društvene istraživanja i podršku OEBS-a učinio transparentnim. Vranje je jedna od prvih lokalnih samouprava koja je pristupila postupku usvajanja lokalnog antikorupcijskog plana borbe protiv korupcije i formiranju LAF-a, to jest lokalnog antikorupcijskog foruma, kao najvažniju meru tog plana. Ovo telo delovaće preventivno, primjenjivaće antikorupcijske mere, uticati na transparentnost u radu lokalne samouprave, povećanje stepena odgovornosti, efikasnosti i efektivnosti, kao i ukidanju monopola i diskrecionih ovlašćenja. Prema rečima zamenika gradonačelnika Nenada Antića, rok za formiranje LAF-a je 30. jun. Treba da radimo transparentno, da ukidemo monopole, diskrecijalna ovlašćenja i načelo participativnosti, da pozivamo da sve više učešće, motivišemo građane da učestvuju u donošenju tih odluka. Dakle, sve ono što trošimo, to treba bude transparentno i vidljivo. To je cela suština. Da smanjimo prostor za korupciju, jer svi smo i pošteni dok ne dođemo u situaciju da možemo da dođemo do neke protivpravne koristi. E tu onda se vidi ko je od nas ovakav, ko je onakav. Dakle, to je cela suština da potencijalne, znači ovo je preventivni antikoruptivni mehanizam, da potencijalne ona lica koje bi učestvovalo u nekoj korupciji ili preduzelo neko koruptivno delo, da ga demotivišemo da to radi. Konkurs za izbor članova LAF-a je raspisan i ističe u ponedeljak 19. juna. Antić je pozvao sve zainteresovane građane da se prijave. Konkursni obrazac za prijem u LAF-u može se preuzeti sa zvanične web prezentacije grada Vranja. Isplatom poslednje rate tušu, grad Vranje namirio dugovanje prema slovenačkom trgovinskom lancu koje je predstavljalo najveće opterećenje gradskih finansija u poslednjih 6 meseci. Poslednja rata je isplaćena u sredu i time je ukupno dugovanje od 133 miliona 504 hiljada 894 dinara isplaćeno u predviđenom roku. Ova suma je isplaćivana od početka godine u skladu sa dogovorom sa Slovencima po kojem je dogovoreno namirivanje duga u 6 mesečnih rata. Kako bi se dug namirio na vreme, lokalne vlasti su morale da pribegnu kratkoročnom zaduživanju, tako da je podignut kredit u iznosu od 85 miliona dinara. Osim isplate tušu, ovaj novac je otišao prvenstveno na isplatu potraživanja po izvršnim sudskim presudama. Značajan iznos od 25 miliona je izdvojen za isplatu potraživanja novogradnje, kao i za isplatu troškova prevoza prosvetarima. Gradske financije leto dočekuju relaksirane, jer je na nekoliko velikih rashodnih stavki stavljena tačka, kaže za OK Radio veštak za financije Ivan Stanković. Pored toga što smo u toku ove nedelje isplatili dug novogradnje i tušu, ove godine smo isplatili i staro dugovanje za PDV od 35 miliona. Ostala nam je i stručna praksa, imamo još jedan mesec za isplatu, a u te svrhe smo tokom godine izdvojili oko 50 miliona dinara, kaže Stanković. Inače, spor sa firmom Tuš datira iz 2007. godine, kada je tadašnja gradska vlast sa Slovenijom
Slovencima postigla dogovor o korišćenju zemljišta pored nekadašnje fabrike Koštana. Na ime uređenja tog zemljišta Slovenci su gradu uplatili 122,7 miliona dinara. Međutim, zbog ekonomske krize i drugih faktora, posao nije ni počeo da se realizuje, pa je Tuš zatražio svoj novac nazad u sudskom procesu koji je početkom oktobra prošle godine okončan u njihovu korist. I Omladinski savez grada Vranja se u poslednje vreme suočava sa tužbama zaposlenih za naknadu troškova prevoza, zbog čega bi, prema nekim najavama, neko drugi od njih mogao da preuzme upravljanje nad klubom Okce. Poput zaposlenih u vranjskim školama i nekim javnim preduzećima i službama, i neki od radnika Omladinskog saveza su rešili da preko suda ostvare svoje zakonsko pravo na isplatu troškova prevoza. Gradski pravobranilac Dragan Mihajlović kaže da grad Vranje nema obavezu da isplaćuje ove troškove radnicima Omladinskog saveza, jer oni nisu radnici gradske uprave. Oni se finansiraju programski, konkurišu na javni poziv i dobijaju sredstva za svoje aktivnosti. Sva ostala prava moraju da ostvare preko matičnog udruženja, a grad nema nikakve obaveze tog tipa, kaže Mihajlović. Budući srednjoškolci rešavali su test iz matematike, a sutra ih očekuje polaganje kombinovanog testa sa pitanjima iz biologije, geografije, istorije, fizike i hemije. Učenici na završnom ispitu mogu da ostvare ukupno 30 bodova, svaki test nosi po 10 bodova, a uspeh u školi se boduje sa maksimalnih 70 poena. Broj poena ostvarenih na osnovu uspeha u osnovnoj školi i na završnom ispitu dodaju se bodovi sa međunarodnih i republičkih takmičenja. Preliminarni rezultati završnog ispita biće objavljeni 18. a konačni 23. juna. Svi učenici moraju polagati malu maturu koja predstavlja zvaničan završetak osnovnoškolskog obrazovanja. Završni ispit u Vranju polaže 859, a u Pčinjskom okrugu 2308 učenika, kaže Jovica Stefanović, predsednik okružne komisije za polaganje završnog ispita. On ističe da ove godine testovi imaju manje pitanja sa ponuđenim rešenjima, a više gde je neophodno napisati odgovor. To je urađeno kako bi se imao bolji uvid u stvarno znanje testirane dece, a i manje su mogućnosti za prepisivanje. Preliminarni rezultati trebalo bi da budu poznati već u ponedeljak 19. juna. Predavanje liste želje je 23. i 24. juna, a konačan raspored učenika po srednjim školama znaće se 3. jula. Sljedećeg dana počinje upis u srednje škole, kaže Stevanović. Vranje ima 6 srednjih škola, jednu muzičku i specijalnu školu, a na teritoriji Pčinjskog okruga je 17 srednjih škola. Prošle godine, kaže za Info Vranjske Dragan Manasijević, finansijski direktor specijalne bolnice za rehabilitaciju u Bujanovačkoj banji, imali smo oko 120 gostiju korisnika vaučera koje obezbeđuje Ministarstvo trgovine, turizma i telekomunikacija. Vaučeri važe za sve korisnike iz svih filijala PIO fonda u Srbiji, osim za građane opštine Bujanovac. Inače, suma koja je određena vaučerom važi samo za noćenje, dok se ostale usluge naplaćuju. S obzirom da je resorno ministarstvo obezbedilo još 20.000 dodatnih vaučera za korisnike na osnovu rezultata s početka ovogodišnje sezone, očekujemo da broj naših gostiju, korisnika vaučera, premaši prošlogodišnji broj, tako da do kraja sezone očekujemo oko 160 gostiju korisnika vaučera. Slična je situacija u specijalnoj bolnici za rehabilitaciju u Vranjskoj banji, o čemu za Info Vranjske govori načelnik ustanove dr. Svetislav Stošić. Do sada imamo 100 gostiju korisnika vaučera, ali do završetka sezone novembra očekujemo najmanje još toliko, a i premašaj u odnosu na prošlu godinu. Ono što je bitno za naše goste, korisnike vaučera, da ne bi dolazilo do nesporazuma, to je da vaučer važi isključivo za noćenje, a ostale usluge, ishrana, terapijske usluge i sl. Plaćaju se PDV-om. Spremno dočekujemo naše goste, ustanova je nedavno renovirana, a stavili smo funkciju i terasu bivšeg restorana Kičar kako bi našim gostima, među kojima su i korisnici vaučera, pružili što bolju uslugu. Povodom 14. juna Svetskog dana dobrovoljnih davalaca krvi, Crveni krst Vranje u saradnji sa gradom Vranja organizovao je prigodnu svečanost.
Kako se čulo, prošle godine na području grada Vranja u 49 terenskih akcija prikupljeno je 3.399 jedinica krvi. Postignuti rezultati daleko nadmašuju ostvarenje na nivou općinskog okruga i Republike Srbije. Čestitajući praznik, gradonačelnik Vranja, dr. Slobodan Milenković, zahvalio se ljudima dobre volje na iskazanoj humanosti, posebno u kriznim situacijama. Kao lekar znam što znači nestašica krvi i koje posljedice može prouzrokovati. Vi na najbolji način promovišete humanost i pomažete pacijentima i zdravstvenom centru. Vi pokazujete i kako treba raditi, rekao je gradonačelnik dr. Milenković. Prisutnima se obratio i sekretar Crvenog krsta Tomislav Stefanović, istakavši da su Vranjanci izuzetno humani ljudi i da se Vranje nalazi u samom vrhu u Srbiji po broju prikupljenih jedinica krvi. Nakon toga gradonačelnik Vranja dr. Slobodan Milenković uručio je priznanja pojedincima koji su dali 75 i 50 puta dali krv. Plaketu Široko srce dobili su Medicinska škola, Udruženje građana Delije Sever, Visoka škola primijenjenih strukovnih studija, Policijska uprava Vranje i Mesna zajednica Soderce. Slogan kampanje u 2017. godini glasi: ne čekaj nezgodu, preduzmi nešto, daj krv, daj sada, daj redovno. U okviru manifestacije 50 godina od osnivanja Muzej kuće Bore Stankovića, večeras će u dvorištu kuće Bore Stankovića biti održan muzički program Vranje, Vranje, Dragi Boro, koji će izvesti Gradsko kulturno-umetničko društvo Sevdah, solisti Ivana Tasić, Branimir Stošić i glumac Dragan Stanković. Početak je zakazan za 20 sati. Sutra pre podne sunčano, posle podne moguća kiša. Poštovani gledaoci, pratili ste dnevnik televizije Infopuls. Hvala vam na pažnji i prijatno!